Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate još jedno izdanje Vesti Marša. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednom terminu saznaćete šta je novo u zemlji, svetu i Valjevu. A za sam početak naše prve informativne emisije, najvažnije teme za posljednji radni dan u ovoj sednici. Konstitutivna sednica Skupštine 3. ili 4. juna, vlada do 16. juna, najavio mandatar za sastav nove vlade Aleksandar Vučić. Srbija prvo da položi prijemni pa da upiše fakultet, izjavio ministar spoljnih poslova Hrvatske. Hrvatske tvrdnje deplasirane, Srbija ima rezultate, odgovara Rasim Ljajić. Apelacioni sud ukinuo odluku o oduzimanju pasoša Miroslavu Miškoviću. Makedonski predsjednik Đorđe Ivanov poništio aboliciju za 22 političara. Obama u Hirošimi bez izvinjenja, poziva na svet bez nuklearnog oružja. Nadal se povukao sa Roland Garrosa zbog povrede ručnog zgloba. Ovo su vesti Marša. Mandatar za sastav nove vlade Aleksandar Vučić najavio je da će 3. ili 4. juna biti konstitutivna sednica Skupštine Srbije, a da će vlada Srbije biti formirana do 16. juna. 2. juna će biti konstitutivna sednica pokrajinskog parlamenta 3. ili 4. Skupštine Srbije. Nedelju dana kasnije je realno da se krene u formiranje pokrajinske vlade, zatim i republičke, i sve bi trebalo da bude završeno do 16. juna, rekao je Vučić nakon sednice predsjedništva Srpske napredne stranke. Svi potpredsjednici Srpske napredne stranke bit će novi mladi ljudi, najavio je danas lider stranke Aleksandar Vučić posle sednice predsjedništva i dodao da od srede počinje razgovore sa drugim političkim partijama o vladi. Moji prijatelji i kolege koji će do sutra biti potpredsjednici zajedno će sa mnom nastaviti da budu u izvršnoj vlasti i vladi, a posle toga ćemo da vidimo, rekao je Vučić na konferenciji za novinare. On je naveo da će na taj način biti obnovljena energija i postignuti bolji rezultati u budućnosti. Vučić je rekao da se SNS po tome razlikuje od svih, jer ima dovoljno snage da se i kad pobeđuje najubedljivije u Evropi, sebe menja i gleda u budućnost. On je rekao i da je kao predsjednik stranke zadovoljan radom i aktivnostima potpredsjednika stranaka i drugih aktivista, ali da nije zadovoljan na lokalnom nivou. Izjava komesara Evropske unije Johanesa Hana da je pronađeno rješenje za otvaranje poglavlja 23 u pregovorima sa Srbijom zatekla je izgleda nespremne zvaničnike Hrvatske, sudeći po današnjem nizu izjava iz Zagreba koje idu u pravcu relativizovanja onoga što se dogodilo. Hrvatski zvaničnici danas uporno ponavljaju, a medije analiziraju da će rješenje tek biti dogovoreno i to uz uvažavanje hrvatskih zahtjeva, nastojeći tako da uvere pre svega sopstvenu javnost da još ima prostora za uslovljavanje Beograda. Srbija prvo treba da položi prijemni pa da upiše fakultet, poručuje ministar spoljnih i evropskih poslova Hrvatske Miro Kovač. On je ocenio da je rješenje blizu, ali da je iznenađen da je evropski komesar za proširenje Johannes Hahn juče izašao u javnost sa informacijama koje prethodno nisu dogovorene sa Zagrebom. Hahn je moj prijatelj i ne znam, nisam shvatio njegovu izjavu. Čućemo se telefonom pa ćemo razjasniti, rekao je Kovač. Znate koji je proces u Europskoj uniji? Postoji po ovim pitanjima princip konsenzusa, suglasja. Svi se mora oko nečega složiti i Hrvatska mora biti ozbiljna, samosvjesna i mora pomagati i drugim partnerima Europske unije da shvate što je važno jugoistoku Europe. To je naša zadaća. Mi moramo pomagati. I mi želimo dugoročno stabilne odnose sa svim susjedima, posebno s onima koji još nisu ušli u Europsku uniju. To je naša dužnost. To se od nas očekuje i mi to činimo. Ministar spoljnih i evropskih poslova Hrvatske Miro Kovač rekao je da se u javnosti pojavile poluinformacije o otvaranju poglavlja 23 sa Srbijom i da Beograd prvo mora da položi prijemni ispit kako bi upisao fakultet. Kovač je na konferenciji za novinare u Zagrebu rekao da Hrvatska pomaže da se pronađe rješenje kako bi Srbija mogla da napreduje ka članstvu u Evropskoj uniji i da je Zagreb u tom pogledu u stalnom kontaktu sa Evropskom komisijom i holandskim predsjedništvom Evropske unije. Ima dosta nejasnoća u pogledu celog procesa. Cilj je da Srbija bude u mogućnosti da otvori poglavlje 23, pravosuđe i temeljna prava, rekao je Kovač. I slikovito objasnio da je taj proces kao upisivanje fakulteta pre čega mora da se položi prijemni ispit. Hrvatska merila i kriterijumi za otvaranje poglavlja 23 sa Srbijom, kako kaže, su tek utvrđivanje štiva za polaganje prijemnog ispita.
Jasno smo rekli koji su naši zahtevi i zabrinutosti. Saradnja sa Hagom, koja mora biti potpuna, prihvatanje svih njegovih presuda i odluka, poštovanje manjinskih prava, pa tako i prava hrvatske manjine, za koju želimo da bude zastupljena u Narodnoj skupštini, da ima zagarantovano mesto i takozvana regionalna jurisdikcija. Nije moguće da Srbija bude nadležna za sve zločine u bivšoj Jugoslaviji, uključujući i Hrvatsku. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić ocijenio je da su tvrdnje hrvatskog ministra Mire Kovača o nespremnosti Srbije za pregovore sa Evropskom unijom neutemeljene i netačne. Potpredsjednik vlade je zaključio da Srbija želi najbolje moguće odnose sa susjednom Hrvatskom, pre svega ekonomske, jer za to postoji interes privreda obeju zemalja, ali i da hladne glave želi da uđe u proces rješavanja naslijeđenih problema iz prošlosti. S obzirom na to da sam se godinama bavio svim ovim pitanjima sa punom odgovornošću, mogu da kažem da je Srbiji u oblasti u kojima je govorio Kovač u proteklih 15 godina ostvaren najveći napredak, kazao je Ljajić u izjavi dostavljenoj medijima. Podsjećam da je saradnja sa Hagom praktično završena u uslovima kada taj sud svojim postupcima i odlukama ni najmanje nije učinio da se ta saradnja olakša, dodao je Ljajić. Kada je u pitanju jurisdikcija suda za ratne zločine, Ljajić je naveo da Hrvatskoj nije smetalo kada je zbog te iste jurisdikcije u Beogradu suđeno optuženima za zločine u Ovčari. Sada je odjednom to postalo problem u bilateralnim odnosima, iako više zemalja članica Evropske unije imaju iste zakone sa identičnim nadležnostima kao sud za ratne zločine u Srbiji, naveo Ljajić. Što se tiče prava manjina, Ljajić je rekao da sve međunarodne relevantne organizacije, kao što su UN, EU, OEBS, Savet Evrope, State Department, konstatuju da je Srbija napravila impozantne rezultate i da je postavila visoke standarde zaštite ljudskih, a posebno manjinskih prava. Ministar za rad Aleksandar Vulin ocijenio je da poseta premijera Aleksandra Vučića Moskvi govori o njegovom ličnom odnosu sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom i o značaju politike naše zemlje koja se priznaje u međunarodnim odnosima. Srpska radikalna stranka podržava svaki oblik saradnje sa Rusijom, kaže Vojislav Šešelj. Sigurno da od takvog odnosa, pa i ličnog, koji eventualno postoji između Vučića i Putina, Srbija ima koristi i može da ima samo veću korist. Ja zaista ne znam za primjer da se predsjednik vlade jedne zemlje veličine Srbije u tako kratkom periodu sreo sa toliko važnih državnika i predstavnika najmoćnijih država na svetu, rekao je Vulin Tanjugu. Izrazivši zadovoljstvo što je do te posete došlo, Vulin kaže da će saradnja Srbije i Rusije biti nastavljena i da će naravno biti unapređena. Srpska radikalna stranka podržava svaki oblik saradnje aktuelne vlasti u Srbiji sa Rusijom, rekao je lider radikala Vojislav Šešelj, povodom posete mandatara Aleksandra Vučića Moskvi. Nemam baš precizne informacije o osnovnog razloga tog putovanja. Može to biti neki diplomatsko-medicinski razlog, ali mi nemamo ništa protiv i podržavamo sve oblike saradnje sa Rusijom, rekao je Šešelj na konferenciji za novinare. Cilj Srpske radikalne stranke je, prema njegovim rečima, da Srbija odustane od evropskih integracija i okrene se saradnje sa Rusijom i podržava sve što može tome doprineti, čak i minimalno. Šešelj je na konferenciji rekao i da vlast Mila Đukanovića u Crnoj Gori sve više, intenzivnije i besomučnije progoni srpski narod, a da je glavni pravac tog progona preko Srpske pravoslavne crkve. On tvrdi da Đukanović ima nameru da preotme sve crkve Srpske pravoslavne crkve i predaje ih lažnoj Crnogorskoj crkvi. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić posjetit će sutra Sarajevo prvi put od kada je izabran na tu funkciju, objavile su danas banjalučke nezavisne novine. Kako je potvrđeno ovom listu iz predsjedništva Bosne i Hercegovine, Nikolić će učestvovati na sastanku regionalnih lidera u okviru procesa Brdo Brioni. Osim Nikolića, dolazak su potvrdili hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednik Crne Gore Filip Vujanović, predsjednik Slovenije Boris Pahor, albanski predsjednik Budžar Nišani, predsjednik Kosova Hašim Tači. Kao počasni gost najavljen je predsjednik Italije Sergio Mattarella. Regionalni predsjednici sutra popodne trebalo bi da učestvuju na konferenciji u okviru ovog samita. Nikolić je trebao da poseti Sarajevo u martu ove godine, ali je njegova poseta otkazana jer je u međuvremenu u Švajcarskoj po poternici iz Srbije uhapšen ratni komandant armije Bosne i Hercegovine Naser Orić.
Apelacioni sud poništio je rješenje specijalnog suda kojim je Miroslavu Miškoviću produžena zabrana napuštanja boravišta uz privremeno oduzimanje putne isprave i slučaj vratio na ponovno odlučivanje. Tom odlukom Miškoviću nije vraćen pasoš, ali je usvojena žalba njegovog branioca jer ukinuto rješenje prema stavu apelacionog suda sadrži bitnu povredu odredaba krivičnog postupka, rekla je za Tanju portparol suda Mirjana Piljić. Zaključujući da je žalba Miškovićevog branioca osnovana, Apelacioni sud u rješenju od 20. maja zaključuje da prvostepeno rješenje sadrži bitnu povredu odredaba krivičnog postupka, jer su razlozi za produženje privremene mere zabrane napuštanja boravka uz privremeno oduzimanje putne isprave nejasni i protivurečni. Apelacioni sud ocenjuje da prvostepeni sud nije dao dovoljno jasne i neprotivurečne razloge za odluku da za još 3 mjeseca produži mere kojima ograničava kretanje Miškoviću. U neposrednoj blizini državne granice sa Mađarskom između graničnih prelaza Horgoš 1 sa srpske i Reske sa mađarske strane, migranti su napravili improvizovani kamp u kome borave sa namjerom da potraže azil u zemljama Evrope. Trenutno se na tom prostoru nalazi 328 njih, a prostor je potpuno neuslovan. Budući da nema toaleta, struje i postoji samo jedna česma koja služi i za vodu za piće, osvežavanje kao i za pranje odeće. U kampu napravljenom pre 40 dana sa 50 šatora prekrivenih ćebadima bez hlada na potpunoj vrućini borave porodice mahom iz Sirije i Afganistana, a velika većina njih želi da nastavi put ka zemljama Evropske unije. Sa mađarske strane svakodnevno puštaju po mali broj njih oko 10 i iz tih razloga migranti ne žele da napuste improvizovani kamp i da odu u prihvatni centar, smatraju da će odatle brže do željenih destinacija u Evropskoj uniji. Kamp su danas posjetili ministar za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, šef kancelarije UNHCR-a u Srbiji Hans Friedrich Schoder i predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo nije i do meni, ali da ne bi to postalo, vlada Srbije hoće da pomogne i hoće da traži rješenje, rekao je Vulin prilikom obilaska kampa. Ministar tvrdi da će se sa tim ljudima razgovarati, da se neće koristiti sila prema njima, te će im jasno biti objašnjeno i stavljeno do znanja šta mogu da očekuju na teritoriji Republike Srbije, kakvi su centri, gde mogu da budu i da se pokuša da se nađe zajedničko rješenje kako bi nastavili kretanje ili ostvarili svoja prava na teritoriji Srbije. Makedonski predsjednik Đorđe Ivanov objavio je danas da je doneo odluku o poništenju pomilovanja za 22 osobe zbog toga što su, kako je objasnio, svi oni politički eksponirana lica. U saglasnosti sa zakonom za dopunu zakona o pomilovanju, doneo sam odluku o poništenju odluke o aboliciji, odnosno oslobađanju od postupka gonjenja za sva politički eksponirana lica, ukupno 22, kazao je Ivanov u obraćanju u predsjedničkoj vili Vodno, a prenela Mija. Ivanov je objasnio da sva druga lica koja su abolirana 12. aprila u skladu sa zakonskim izmjenama imaju mogućnost da lično podnesu zahtjeve za poništenje odluka o njihovoj aboliciji. Nijedan političar nije iznad zakona, nijedan političar nije nedodirljiv. Naprotiv, svako će odgovarati za svoje postupke, rekao je Ivanov. Američki predsjednik Barack Obama položio je venac u memorialnom parku u Hirošimi, gradu na koji je bačena prva atomska bomba pred kraj Drugog svjetskog rata, i on prvi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država koji je tokom svog mandata posjetio taj memorialni centar. Obama se nije izvinio zbog bombardovanja Japana atomskim bombama, već je izrazio nadu da će užas iz Hirošime podstaći buđenje morala, preneo je Associated Press. Obama je sa japanskim premijerom Shinzo Abeom položio venac kod večitog plamena u memorialnom centru, a posle obilaska muzeja je izjavio da ceo svet ima odgovornost da se spreči ponavljanje patnje kakva je bila u Hirošimi i pozvao na smanjivanje globalnih arsenala nuklearnog naoružanja. Moramo da imamo hrabrost da pobegnemo od logike straha da bismo imali svijet bez nuklearnog oružja, rekao je Obama. Smrt je pala sa neba i svijet se promijenio, a sećanje na 6. avgust 1941. kada je bačena prva atomska bomba, ne sme nikada da izbledi, rekao je Obama, i dodao da je to bombardovanje pokazalo da ljudska vrsta ima sredstvo koje može da uništi sebe. Obama se nakratko susreo sa nekolicinom preživelih bombardovanja Hirošime koji su prisustvovali njegovoj poseti memorialnom centru.
Najmanje 100.000 ljudi blokirano je danas duž granice Sirije sa Turskom nakon što se Islamska država probila kroz pobunjeničku teritoriju u pokrajini Alepo. AFP navodi da se iznenadno napredovanje Islamske države na području dva grada pod kontrolom sirijskih pobunjenika desilo u trenutku kada su islamisti suočeni s ofanzivom na istoku u pokrajini Raka, koje je njihovo uporište. Borci Islamske države presekli su glavni put između pobunjeničkih gradova Azaza, pored turske granice, i obližnje Maree, rekao je za AFP novinar Mamun Hatib, koji se nalazi u Azazu. Potraga za ostacima aviona Egyptera koji se prošle nedelje srušio u Mediteran nedaleko od Aleksandrije kada je poginulo 66 putnika i članova posade, sužena je na zonu od 5 km na osnovu SOS signala upućenog iz aviona. Ekipe koje tragaju za ostacima aviona kompanije Egypter locirale su signal crne kutije, prenela je agencija Associated Press, pozivajući se na egipatske zvaničnike. El Mokadem je međutim istakao da to ne znači da su crne kutije locirane, jer je za to potrebna druga vrsta specijalizovane opreme. Šef Egipatske službe za istragu avionskih nesreća dodao je da je Airbus prosledio egipatskim vlastima informaciju o lokatoru predajnika za SOS signal iz srušenog aviona. Neimenovani zvaničnik iz egipatskog istražnog tima razjasnio je danas da informacije o signalu datiraju od dana nesreće 19. maja i da novi signal nije pronađen, prenosi AP. Crna kutija međutim još nije pronađena, a Egipat je angažovao dve strane kompanije koje bi mogle da pomognu u njihovom lociranju. Stručnjaci smatraju da se olupina aviona nalazi na dubini od oko 3000 metara. A u nastavku ovih vesti saznajte. Koji radovi su nagrađeni na konkursu za izbor suvenira grada Valjeva? Ponedeljak u Centru za kulturu promocija knjiga Agape, antologija autora Aleksandra Gajšeka. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 6477 436 060 6477 470 014 352291. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Od 37 radova koliko je pristiglo na konkurs za izbor suvenira grada Valjeva, koji je raspisan početkom aprila meseca, komisija je odlučila da nagradi tri predloga. To su suvenir kazančić, kutija uspomena iz Valjeva i dekorativna kutija. Na osnovu prispelih predloga po javnom pozivu, komisija je u skladu sa uslovima iz javnog poziva donela odluku da se dodele tri nagrade. Ali iz turističke organizacije Valjevo napominju da ni jedan predlog ne zadovoljava u potpunosti zahteve zvaničnog suvenira grada, tako da će potraga za gradskim simbolom biti nastavljena. Nagrađeni suveniri izloženi su u suvenirnici turističke organizacije. Dva su autori, dva rada su iz Valjeva, jedan autor je iz Novog Sada, što govori o tome da su se autori javljali iz više gradova. Nagrađen je u kategoriji tradicionalni suvenir kazančić suvenir, tako ga je autor nazvao.
Autor je Nenad Radovanović, koji je već i do sad se pojavljivao sa svojim radovima koji su vrlo kvalitetni, tako da je ovo neka vrsta satisfakcije tog njegovog rada. U oblasti, odnosno u kategoriji umetnički suvenir je dobila gospođa Ljubica Vasiljević, koja je takođe iz Valjeva. To je kutija uspomena iz Valjeva koja je jestiva od slatkiša, da tako kažem, je napravljena, koja je vrlo simpatična, ali naravno svima njima treba možda neka sugestija da bi doveli do toga da to može bude suvenir grada Valjeva. A u kategoriji savremeni suvenir je takođe autor nazvao kao dekorativna kutija koja je u obliku kule Nenadovića, koja je naravno prepoznatljiv simbol ovoga grada, koja ima i upotrebnu vrednost da to može da bude kutija za sitnice, koja ima i svoje pakovanje sa slikama grada koje mogu biti uspomene. I ova autorka je iz Novog Sada. Tako da smo mi za ovu godinu vrlo zadovoljni predloženim idejama. Zaključak komisije je da je javni konkurs najpogodnija forma za dobijanje najefikasnijih rešenja i da ga treba uneti u program rada turističke organizacije Valjevo, kao i fond nagrada da mora biti veći zbog stimulacije učesnika konkursa. Turistička organizacija Valjevo svake godine osvaja nagrade za turistički promotivni materijal. Tako će se u narednom periodu, radi promocije našeg kraja, verovatno u promomaterijalu naći jezero akumulacije Stubo Rovni, kao i istraživačka stanica Petnica. A u ponedeljak 30. maja u Velikoj sali Centra za kulturu biće održana promocija knjige Agape, antologija autora Aleksandra Gajšeka. Organizator tribine je Svetoslavska omladinska zajednica Pravoslavne eparhije Valjevske. Govornici su književnik Raša Popov i autor i voditelj televizijske emisije Agape, Aleksandar Gajšek. Svetoslavska omladinska zajednica eparhije Valjevske nastavlja da organizuje tribine u cilju širenja ljubavi i hrišćanstva. Ovoga puta planirana je promocija knjige Agape antologija autora Aleksandra Gajšeka, koja će se održati u Velikoj sali Centra za kulturu u ponedeljak 30. maja od 19 časova. Gost tribine je dečiji književnik, autor edukativne emisije Fazoni i fore, Raša Popov. Tribina je posvećena, znači, konkretno ovoj knjizi, promociji ove knjige, to jest, znači, svim ovim emisijama koje i smislu tih emisija koje Aleksandar Gajšek radi na Studiju B, ali kroz ovu knjigu i kroz ovu priču će biti tema, kao što sama knjiga kaže, Agape, a reč Agape znači ljubav. Ljubav je ono što je suština života i ono što je suština hrišćanske vere. Mi verujemo hrišćani da je Bog ljubav. Tako da tema je jedna univerzalna tema, to je tema ljubavi. Hrišćanstvo ni o čemu drugome ne govori, nego govori samo o ljubavi, a taj pojam danas je malo izlizan u današnjem svetu, jer se po ljubavlju svašta podrazumeva, ali u ovom smislu Agape je ljubav ona prema Bogu i prema ljudima, ono žrtvovanje čoveka za drugoga čoveka, trpljenje, sastradavanje sa drugim čovekom, učešće u njegovom bolu, tuzi, žalosti, pomoć svakom čoveku. Znači, univerzalna tema ljubavi, ali tema hrišćanskog shvatanja i poimanja ljubavi. A najbolje ko osjeća ljubav i ko zna šta je ljubav, to su deca. A Raša Popov je jedan čovjek koji mnogo radio sa decom i koji sam dete i koji sam može da prenese ljudima ono što je godinama prenosio, a to je to iskustvo nepatvorene, one najiskrenije dečije ljubavi koju svako dete u sebi nosi, najiskrenije. Tako da o tome će biti govora. Knjiga Agape antologije Aleksandra Gajšeka objavljena je povodom 10 godina emitovanja istoimene emisije na televiziji Studio B. Španski teniser Rafael Nadal povukao se sa Roland Garrosa zbog povrede ručnog zgloba. Nadal je u petak sazvao vanrednu konferenciju za medije na kojoj je potvrdio povlačenje zbog povrede koje ga muči već duži vremenski period. Već nekoliko nedelja imam problem sa zglobom šake i zato ne mogu da igram, rekao je Nadal. Pored ostalih sportskih vesti, Aleksandar Đorđević saopštio je spisak igrača za kvalifikacioni turnir. Licence za evropska fudbalska takmičenja dobila još dva srpska kluba, a Trojicki igra meč za ulazak u osminu finala Roland Garros.
Selektor Srbije Aleksandar Đorđević skratio je spisak na 16 igrača koji će proći kompletne pripreme i konkurisati za olimpijski kvalifikacioni turnir koji se održava od 4. do 9. jula u Beogradskoj areni. Na spisku su Nemanja Dangubić, Marko Gudurić, Stefan Jović, Marko Simonović, Rade Zagorac, Bogdan Bogdanović, Nikola Kalinić, Milan Mačvan, Stefan Marković, Nemanja Nedović, Nikola Milutinov, Miroslav Raduljica, Miloš Teodosić, Nemanja Bijelica, Nikola Jokić i Boban Marjanović. Fudbalski savez Srbije saopštio je danas da su Partizan i Vojvodina dobili licence za evropska takmičenja pošto su ispunili svih 5 neophodnih kriterijuma. Kako se navodi na sajtu Fudbalskog saveza Srbije, licenca nije izdata borcu iz Čačka zbog neispunjenih finansijskih kriterijuma. To praktično znači da sva 4 kluba koja su izborila plasma na evropsku scenu dobili su i licence pošto su Zvezda i Čukarički još ranije ispunili kriterijume. Srpski teniser Viktor Trojicki borit će se sa Francuzom Žilom Simonom za ulazak u osminu finala turnira na Roland Garrosu. Trojicki i Simon su se do sada zvanično sastajali 5 puta i u tim susretima naš teniser nije uspevao da izbori čak ni jedan set. Preostalo je još da u prognozi vremena saznamo koliko će u našoj zemlji potrajati ovaj period pravih letnjih temperatura. U Srbiji subotu sunčano i još toplije, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 11 do 17 stepeni, maksimalna dnevna od 27 do 31. U nedelju sunčano i tropski toplo, maksimalna temperatura od 29 do 33 stepena. U noći između nedelje i ponedeljka na severu će biti uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom i u ponedeljak sunčano i veoma toplo. Uveče i tokom noći u severnoj polovini Srbije biće uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom i kratkotrajne grmljavinske nepogode. U utorak prepodne sunčano, posle podne i uveče promenjivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a biće uslova i za grad, olujni veter i obilnije pljuskove, naročito u severnim, severoistočnim i istočnim predelima Srbije. U sredu svežije i dalje nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, maksimalna temperatura od 23 do 27 stepeni. Gledamo još jednom podsjećanje na najvažnije vesti dana. Konstitutivna sednica Skupštine Srbije 3. ili 4. juna, vlada do 16. juna najavio mandatar za sastav nove vlade Aleksandar Vučić. Srbija prvo da položi prijemni pa da upiše fakultet, izjavio ministar spoljnih poslova Hrvatske. Hrvatske tvrdnje deplasirane, Srbija ima rezultate, odgovara Rasim Ljajić. Apelacioni sud ukinuo odluku o oduzimanju pasoša Miroslavu Miškoviću. Makedonski predsjednik Đorđe Ivanov poništi aboliciju za 22 političara. Nagrađena 3 predloga u konkursu za suvenir grada Valjeva. Nastavlja se potraga za pravim jer nijedan ne zadovoljava zahteve zvaničnog suvenira. Španski teniser Rafael Nadal povukao se sa Roland Garrosa zbog povrede ručnog zgloba. Sutra sunčano i još toplije, maksimalna dnevna od 27 do 31 stepen Celzijusa. Poštovani gledalci, toliko od informacija dana u pregledu vesti za 27. maj. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatno veče uz kanal Televizije Marša.